Hvala tebi i tvojim sagovornicima. Fokus mi stavljamo naravno Ibar, ali pitanje da li je sve palo u sjenku zbog samog Ibara. Nastavljamo sa našom temom jutra, konkretno sa gospođom Vanjom Ćalović-Marković, izvršnom direktoricom Mansa. Vanja, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Kratko samo da se osvrnem evo na ovaj slučaj. Juče smo sa gospodinom Srđanom Perićem upravo govorili o Ibaru i onome što je suštinska borba za sve one vrijednosti koje predstavljaju građansko i princip Evropske unije. Pa mislim da je i do ovoga došlo zbog toga što mi imamo jedan hronični nedostatak odgovornosti u institucijama, uključujući upravo policije. To je ista ona policija koja je lomila kosti Martinovića prilikom protesta koji su organizovani u Podgorici, gdje nije bilo apsolutno nikakve odgovornosti za to što su radili. To je ista ona policija koja je lovila građane kao zečeve po Podgorici, zlostavljala ih po Budvi i ako nije bilo nikakve odgovornosti do sada, a nije, ako nije bilo nikakvih ozbiljnijih suštinskih reformi, nego se je sve svelo na to ko će biti direktor policije, kako onda možemo da očekujemo da će se policajci sami sebe reformisati? Naravno da tamo ima časnih pojedinaca kao što ih ima u svim institucijama, ali ključna poruka mora da bude poslata, a to je da će postojati odgovornost i da će svi koji se ponašaju suprotno zakonu morati da snose odgovornost, da budu disciplinski procesuirani ili da idu u kući, a mi takvih slučajeva nismo imali. Evo, nakon smjene vlasti imali smo čak i neke konkretne primjere da su određeni policajci za koje je utvrđeno da su bili nasilni, da su prekoračili svoje ovlašćenja i dalje u policiji, dalje se nalaze na značajnim pozicijama. Mi tamo imamo i policajce koji su povezani sa organizovanim kriminalom, a kamoli policajce koji se bahato odnose prema građanima i hapse ih. I još uvijek nismo imali nikakve ozbiljnije rezultate, evo 4 godine nakon smjene vlasti. Tako da sve dok ne budemo razumjeli da reforme se ne mogu realizovati na preskonferencijama, nego one podrazumijevaju ozbiljan i detaljan rad, imat ćemo ovakve situacije, jer u policiji su primani svakakvi kadrovi od strane prethodnog režima i njima je bilo dato zeleno svjetlo da se prema građanima ponašaju upravo ovako kako je to gospodin Ivković doživio. Vukiković, mi smo evo, dobijamo zelena svjetla i dobili smo zelena svjetla i čekamo konačno, negdje su procjene do kraja juna. Ali da li Evropsku komisiju upravo zanimaju ovakvi slučajevi ili je samo negdje zeleno svjetlo za Ibar samo prvi korak do onog vrha kojim stremimo? To su poštovanje ljudskih, prije svega građanskih prava i da sistemski sve funkcioniše. To bi trebalo da bude tako, ali nisam sigurna koliko je tako baš u praksi, zato što mi se čini da je to više jedna formalna i politička odluka Evropske unije nego što se ona odnosi na reforme koje smo stvarno sproveli. Mi nismo imali tako ozbiljnih promjena sistema, a zakoni koji su nedavno usvojeni u Skupštini nas vraćaju nazad i to nekoliko koraka nazad. Imamo zakonska rješenja koja su gora od onih koja su bila na snazi, koja je donio prethodni režim i DPS. Imamo zakon o sprečavanju korupcije koji predviđa da javni funkcioneri koji skrivaju imovinu budu abolirani za to, što ranije nikada nije bio slučaj. Imamo zakon o oduzimanju imovinske koristi kojim se predviđa da ukoliko optužnica ne bude potvrđena u periodu od 2 godine, da ta imovina više ne može da bude zamrznuta i da suštinski država ima malu šansu da je oduzme od kriminalaca. Znači, imamo reforme koje postoje na papiru, ali u praksi imamo ozbiljno nazadovanje, bar kad je u pitanju ovaj set antikorupcijskih zakona, i imamo poništavanje, faktičko poništavanje jedne od najznačajnijih reformi koju smo imali od kad je došlo do smjene DPS-a, a to je promjena struktura i sastava tužiločkog savjeta koja je dovela do izbora novog glavnog specijalnog tužioca. Zahvaljujući zakonu koji je usvojen u Skupštini, ja mislim da je ta pozicija gospodina Novovića sada značajno u riziku i da postoji velika opasnost da se pritisnu ta dugmad koja je ministar
ministar pravde ugradio u taj zakon i da jednostavno da na taj način se pokuša destabilizovati rad glavnog specijalnog tužioca. Ja se nadam da do toga neće doći, nadam se da će poslanici shvatiti da bi to bio kraj javnog povjerenja u ovu većinu, zato što su nam svi oni obećavali borbu protiv korupcije i sad kad se ta borba protiv korupcije i organizovanog kriminala konačno dešava, sad je usvojen takav zakon, niko na to nije ukazao, niko nije razmišljao o tome na koji način će to da riješi ukoliko se aktiviraju one klauzule toga zakona koje su u njega ugrađene kako bi se mogla vratiti većina tužiocima koji su i dalje pod kontrolom DPS. Jer mi smo tamo promijenili jednoga čovjeka, evo sad je nedavno izabrano par novih specijalnih tužilaca, ali ogromna većina tužilaštva je i dalje iz prethodnog režima birana po političkom kriterijumu, tamo i dalje imamo ljudi koji su u sprezi s organizovanim kriminalom i koji su vrlo spremni i vrlo zainteresovani da eliminišu gospodina Novovića sa te funkcije, da sutra ne bi završili kao Saša Čađanović i sami, da ne bi bili procesuirani od strane tog tužilaštva. I ja i ovim putem pozivam poslanike da već danas počnu da razmišljaju o tome što će da rade ukoliko taj zakon krene da se sprovodi onako kako bi mogao, ukoliko bilo koji, recimo u tom zakonu postoji klauzula koja kaže da bilo koji član tužilačkog savjeta može da bude suspendovan ukoliko se protiv njega otvori krivični postupak. To znači da bilo koji od tužilaca, a pogotovo recimo specijalnih tužilaca, može suštinski da ukloni člana tužiločkog savjeta i vrati većinu u ruke tužilaštva. A podsjetit ću vas da se u tom tužiločkom savjetu i dan danas nalazi Đurđina Nina Ivanović, osoba zahvaljujući kojoj su pali predmeti Šarića i Kalića, koja bi morala da odgovara i disciplinski i krivično, po mom dubokom uvjerenju, za takvo postupanje i nepostupanje u tim predmetima. Ali, nažalost, ministar pravde je takva rješenja podmetnuo, ja mislim, vladajućoj većini. Ja mislim da oni nisu bili ni svjesni što suštinski usvajaju, zato što su dobili ogroman broj zakona u cajtnotu pod jednom političkom ucjenom. Faktički, da ako oni ne budu usvojeni, ovi će biti krivi što mi nemamo progres u europskim integracijama. Znači, ovaj set zakona smo donijeli, izglasali zbog Evropske unije. Izglasali smo ga izgleda zbog Evropske unije, a suštinski smo došli u situaciju da ćemo te zakone morati da mijenjamo vrlo brzo i ja se nadam da će do toga doći i da smo u njih i da u njima imamo određene norme koje nas mogu vratiti nazad i koje mogu vratiti prethodnom režimu kontrolu nad fundamentalnim institucijama sistema. Evo samo još jedan primjer. Imate recimo jednu normu koja je ubačena u zakon o sprečavanju korupcije koja kaže da od volje Jelene Perović zavisi ko će da budu članovi savjeta Agencije za sprečavanje korupcije, zato što ta norma koja nije ni bila čak u nacrtu zakona koji je stavljen na kvazi javnu raspravu, ta norma kaže da ako je protiv člana savjeta pokrenut postupak od strane ASK-a, da to lice ne može biti izabrano od strane Skupštine za člana savjeta. Znači, direktorica Agencije za sprečavanje korupcije, za koju je kompletna parlamentarna većina tvrdila da je treba smijeniti, ne samo što se i dalje nalazi na toj poziciji, a i sama je optužena za korupciju i odlučuje iz kućnog pritvora, nego će sad ona da bira ko će sutra njoj biti šefovi koji bi trebali da odlučuju o tome da li će ona zadržati tu poziciju. Setibar zakona usvojili, dobili zeleno svjetlo, čekamo naravno sve da Evropska komisija, kad je riječ o privremenoj ispunjenosti mjerila 23-24, kad je riječ o ta dva poglave. Međutim, opet dolazimo do one suštine. Evo, pomenuli smo i ovaj građanski, da tako kažem, slučaj. Imamo aferu tunela do depoa Višeg suda. Prošlo je 9-10 mjeseci. Mi ne znamo ni motiv počinioca, niko je nalogodavac tog slučaja. Vladimir Erić pušten, je li tako, da se brani sa slobode, a sve se to dešava u jeku, evo, Ibara i sukoba, kada govorimo o relaciji ministra pravde Milovića i premijera Spajića. I ponovo nemamo nikakvu odgovornost unutar institucija koje su trebale da spriječa da se tako nešto desi. Naravno da je cilj kriminalcima da unište dokaze i to bi radili u svakoj zemlji u kojoj to može biti. Ali da su to uradili u sred centra grada, u Višem sudu i da nije odgovoran niko, ni iz policije, ni iz AMB-a, ni iz tog suda, e to je nešto što je nezamislivo. Jer jedno je pitanje ko su ta lica i koji su njihovi motivi. Također, ono što je meni potpuno nejasno je da se tim predmetom bavi osnovno tužilaštvo.
da to djelo nije kvalifikovano kao organizovani kriminal, nego su dva lica neorganizovano, samoinicijativno odlučila da upadnu u depo Višega suda i imala svu tu mehanizaciju koja im je morala biti na raspolaganju i kompletnu logistiku koja im je morala biti na raspolaganju da bi uspjeli u sred centra grada, na oči Agencije za nacionalnu bezbjednost, policije i Vrhovnog suda, da uspiju da prokopaju tuneli, da niko to ne primijeti dok oni nisu uništili značajan dio dokaza. Mi ćemo tek vidjeti kolike su posljedice toga slučaja, zbog toga što sam sigurna da će u narednim postupcima koji će se voditi advokati tvrditi da su dokazi u predmetima vezanim, ozbiljnim predmetima vezanim za organizovani kriminal, na neki način kontaminirani zbog te afere. I ja mislim da ako nemamo insistiranje, a nemamo ga, na tome da se utvrdi ko je u institucijama to uradio, da će kriminalci uvijek biti raspoloženi da plate neke izvršioce da pokušaju da na takav način potpuno obesmisle cijeli sistem. I dalje zvanično ne znamo šta fali iz depo. Pa tako, ne znamo, imamo nekakav spisak, oni su izašli sa nekakvim spiskom, međutim, s obzirom na način na koji su postupali, uopšte kad je ta arhiva Višeg suda u pitanju, ja dozvolit ćete da vrlo sumnjam u taj spisak i tekst i plašim se da ćemo tek u toku sudskih postupaka koji su u toku vidjeti koliko tu u stvari dokaza zaista fali i koliko dokaza neće moći da bude korišteno za osudu lica iz organizovanog kriminala. Pomenuli ste evo sve ono što su primjedbe i kritike na zakon o sprečavanju korupcije. Mali dio, vjerujte mi, ima 30-ak primjedbi i kritika na taj zakon. Pomenuli ste to, zašto ga pominjem sada, jer je to sve pomenuto prije 2 dana na konferenciji koju je organizovao MANS pod nazivom Sprečavanje korupcije javnih funkcionera. I parafrazirat ću izjavu gosta koji je bio upravo na konferenciji, ekspert za antikorupciju, to je Slovenac Drago Kos, koji je kazao da se iznenadio, a ovo je i pod pitanje na moje prethodno pitanje na relaciji Spajić-Milović, kako se iznenadio gospodin Kos, kaže da se u istom hotelu održavao i panel Mansa, ali i pres ministra pravdi da ministar ne dolazi na Mansov panel. Je li vas on to pitao? I šta ste mu odgovorili, kako ste mu odgovorili? Pa da vam kažem, gospodin Kos je godinama bio predsjedavajući GRECO-a, tijela Savjeta Evrope, koje je upravo zaduženo za borbu protiv korupcije i postavljanje standarda u ovoj oblasti. I zaočekivati bi bilo da bar neko iz Ministarstva pravde, ako ne lično ministar, dođe da čuje što to gospodin Kos ima da kaže o tome zakonu. On je sada predsjedavajući OECD-ove grupe za borbu protiv kriminala i korupcije. Međutim, takav odnos Ministarstva pravde je pokazao da oni u suštini ne žele da poprave taj zakon. U ostalom, kompletno njihovo ponašanje kada je taj zakon usvajanje pokazalo da oni samo žele da dobiju legitimitet za ova opasna i štetna rješenja koja su se našla u zakonu, a ne da dođemo do nekih unapređenja. Na to je u ostalom ukazala i Venecijanska komisija koja je rekla da je propuštena šansa da se taj zakon značajnije unaprijedi. Ja sam sa gospodinom Kosom razgovarala o tome, on je dao neke vrlo konkretne primjedbe i sugestije kako to pitanje može da se riješi. Na našoj konferenciji je bio i drugi ekspert Savjeta Evrope, gospodin Quentin Reed, koji je prije nekoliko godina još radio analizu toga zakona i dao vrlo konkretne primjedbe oko odredbi zakona koje stvaraju strašne probleme u praksi, koje omogućavaju funkcionerima da skrivaju ogromnu imovinu, da skrivaju poklone koje dobijaju i tako dalje. I mi smo... Znači oni ne mogu po ovom rešenju, ako bi bilo konačno, odgovarati za neprijavljivanje imovine ili bi mogli da daju pogrešne podatke o imovini, niko ne bi snosio odgovornost. Mogli bi da daju pogrešne podatke o imovini i ne bi snosili odgovornost ukoliko istekne rok za zastaru. Međutim, u Crnoj Gori je poseban problem što znamo da Agencija za sprečavanje korupcije nije radila od njenog uspostavljanja. Ona nije imala ni jedan ozbiljniji slučaj. To je statistika gdje su ljude gonili zbog nekih banalnih stvari, gdje imamo, evo, član tužilačkog savjeta, gospodin Siniša Gazivoda je baš na našoj konferenciji iznio primjer gdje je tužilac gonjen od strane agencije zato što je njegova žena na rate kupila šporet od 200 eura i to nije prijavila i to je ta statistika koju agencija proizvodi, a sa druge strane prolaze milioni koje su javni funkcioneri otuđili i sakrili. Znači, da smo mi imali instituciju koja je stvarno radila svoj posao i koja nije bila pod političkom kontrolom, možda bi negdje i bilo razumljivo da pričamo o tome da poslije određenog vremena ne mogu se otvarati stari slučajevi. Međutim, u situaciji gdje to nije bio slučaj, naprotiv, gdje su gonjeni samo politički oponenti i to zbog banalnih stvari, mi zasigurno ne možemo podržati rješenje da ne
neko ko je sakrio imovinu koju je uzeo od građana ne snosi odgovornost. Samo ću ovo da vam objasnim. Znači, imamo dvije vrste odgovornosti po zakonu o sprečavanju korupcije. Jedna je takozvana prekršajna odgovornost gdje se plaćaju neke smiješne kazne po par stotina eura. I u tom slučaju ti postupci zastarijevaju poslije godinu ili dvije, ne znam, tačno to propisuje zakon o prekršajima. Međutim, druga i ona ključna je vezana za to što kada agencija donese odluku da je neko prekršio zakon, taj neko mora da bude razriješen za funkcije koje obavlja. I to je ta ključna sankcija koja je mnogo važnija od toga da li će neko da plati par stotina eura za to što je sakrio milijonsku imovinu. To je ključna sankcija koja je sada ukinuta ovom izmjenom zakona na takav način što je uvedena zastara. I ja bih razumjela da su poslanici na neki način to podržali zbog Ibara da ne bi bili optuženi kako obstruiraju proces evropskih integracija, ali sam očekivala da jasno i precizno oroče tu svoju podršku i insistiraju da vlada odmah uspostavi novu radnu grupu i na jedan transparentan način radi taj zakon, a ne da krije ko je pisao te norme i da sve to radi daleko od očiju javnosti. Mans nije učestvovao u izradi ovih izmjena zakona. Očekujete li da ćete imati priliku, da će se ta prilika... Evo da se nadam. Najavljeno vam se evo neke dorade. Izmjene. Da se nadam, najavljeni su i amandmani, mi smo u saradnji sa gospodinom Bečićem, odnosno gospodin Bečić je podnio amandmane koje je i vlada usvojila, koje je i premijer podržao, koje su oni uputili Evropskoj komisiji, čeka se mišljenje Evropske komisije na te amandmane, međutim oni su poslati u cajtnotu iz razloga što pored sve ove naše situacije sa Ibarom bili su i izbori za Evropski parlament, tako da to mišljenje još uvijek nije dobijeno, međutim ja se zaista nadam, a to je i premijer obećao baš gostujući jednoj vašoj emisiji, da u trenutku kada stigne to mišljenje Evropske komisije da ćemo imati procesuiranje tih amandmana ka Skupštini da bismo popravili taj zakon. Međutim, što je s drugim zakonima, što je sa zakonom o oduzimanju imovine gdje se nalaze isto vrlo problematične norme, što je sa zakonom o državnom tužilaštvu kojim se sprema svilengajten za gospodina Novovića, jer ministar pravde je kada je pokušao da obezglavi specijalni policijsko odeljenje i da eliminiše iz njega gospodina Šukovića, a kada i tada je, sjećate se još, obećao da će podnijeti ostavku ukoliko Novović ne smijeni Šukovića. Iako se to nije desilo, Milović se i dalje formalno nalazi na toj poziciji i onda je kroz izmjene zakona predvidio način da se riješi i samoga Novovića. Anja, čekaju nas evo već nove vijeste, ali imam još jedno pitanje. Ponovo se aktualizovano, evo vidimo i čitamo ovih dana Skype prepiske. I ponovo vidimo da određeni ljudi iz kriminalnih miljeja, tako da kažem, pokušavaju da dođu do onih koji su čelni ljudi države. Naravno da pokušavaju, to je nešto na što smo mi od starta upozoravali. Znači imate jedan sistem koji je napravljen tako da omogućava organizovanom kriminalu da nesmetano radi. I potpuno je logično bilo i očekivano da u času kad dođe do promjene vlasti, da kriminalne strukture pokušaju da se infiltriraju tu novu vlast. I oni su u tome donekle uspjeli. Oni su u tome uspjeli i zbog toga što su izostale ključne reforme. I za to što nismo, recimo, tu crnu tačku, Crna je Gora, koja se zove Slobodna zona Luke Bar, tu nije bilo apsolutno nikakvih reformi od prvoga dana. Znači, tu je bila samo jedna šminka, jedno sakrivanje stvarnog stanja. I ja sam razgovarala sa čelnicima i ove vlade, i prethodne vlade, i one prve vlade, i govorila im da moraju da krenu od Slobodne zone Luke Bar, zato što će njihovi prvi saradnici biti na neki način pod pritiskom, pod ucjenama ili biti kupljeni od strane organizovanog kriminala kako bi se nastavile koristiti te rupe u sistemu koji je napravljen da postiče šverc. Međutim, do toga nije došlo. Te rupe niko ne želi da zakrpi zato što govorimo o ozbiljnom novcu, zato što govorimo, sigurno sam i o velikim pritiscima i o velikome strahu od ljudi koji su skloni da za tako veliki profit i ubiju koje treba. Znači, zbog toga mislim da ova vlada, ako želi da se bori protiv organizovanog kriminala, mora da počne od rješavanja pitanja slobodne zone. Da ne bi sutra završila i ona u Skype prepiskama. Vanja, hvala vam puno za vrijeme koje ste izdvojili.